O neophodnosti vakcinisanja djece pedijatri iz regiona govorili su u Banja Luci na konferenciji o ulozi i značaju prevencije u zdravstvenoj zaštiti djece. Udruženje pedijatara Srpske pokrenulo je inicijativu za promjenu zakona o zdravstvenoj zaštiti, kojom bi djeca do 15 godina na primarnom nivou bila u domenu pedijatra. Bio je to povod za organizovanje konferencije koju je podržao i predsjednik Republike. Nauka i struka saglasni su da djecu treba vakcinisati, a posljednje epidemije u Srbiji dokaz su da ne smije biti prostora za paramedicinske i naučno neutemeljene tvrdnje o štetnosti vakcine, smatra predsjednica Udruženja pedijatara Republike Srpske Jelica Predojević-Samardžić. Radi unapređenja dječje zdravstvene zaštite, njeno udruženje uputilo je zvaničnim institucijama inicijativu za promjenu zakona o zdravstvenoj zaštiti Srpske. Mi ćemo nastojati da vratimo pedijatra za svu djecu u primarnom nivou. To nam je najvažnije, da imamo dobro i efikasno organizovanu primarnu pedijatriju, primarnog nivoa, preventivu, a na to će se nadoslijediti klinička pedijatrija. Stručnjaci pedijatrije iz regiona mišljenja su da je vakcinacija djece potrebna u primarnoj zdravstvenoj zaštiti da bi djeca bila zaštićena od bolesti koje vakcinom mogu biti spriječene. Možemo slobodno reći da danas širom sveta, zahvaljujući vakcinama, spase se godišnje 2 do 3 miliona života. Nažalost, skoro isto toliko, uglavnom djece, umre od bolesti koje mogu da se spreče vakcinama. U Hrvatskoj je, nažalost, relativno jak protu ili antivakcinalni pokret i stopa procijepljenosti je sad pala ispod 90%. Mislim da mi je profesor Bogdanović rekao da su zapravo to sad već za opću populaciju djece brojke koje su alarmantne. Inicijative koje se odnose na zdravstvenu zaštitu djece podržava i predsjednik Srpske Milorad Dodik. Kada je riječ o vakcinisanju djece, kaže da se treba osloniti na mišljenje pedijatara i stručnjaka, a ne da o ovome govore ljudi izvan zdravstvenog sistema. To je dio ukupne politike vezano za zaštitu djece. Vi znate da sam ja ranije pokretao radne inicijative, dobrovoljne donatorske večeri, izgradnju određenih objekata, a isto tako i formiranje jednog fonda koji je usmjeren za liječenje djece u inostranstvu kada nemaju naše zdravstvene institucije kapacitet da to učine ovdje. Na konferenciji koja je održana pod pokroviteljstvom predsjednika Srpske učestvovali su predstavnici vlade Srpske te ugledni pedijatri iz regiona. Stručnjaci su govorili i o prevenciji gojaznosti te prevenciji nasljednih bolesti i rijetkih bolesti u pedijatriji.